Imam jedno dilemu, jednom ste u vašem postu o šehidima i tako dalje govorili da je šehid onaj ko se utopi u vodi. Da li se, ti, da li se time misli samo na ljude koji su učestvali ratu i tako dalje? Ne misli se, znači, Allah poslanika ali se letu osram spomenuo je da određene kategorije ljudi će imati nagradu šehida na sudnjem danu. Između ostalog je spomenuo osobu koja se utopi osobu koja se utopi da je ima nagradu šehida. Nije rečeno ko se utopi u ratu, ne. Znači ljudi koji odu na kupanje, odu znači jednostavno na more i neko se utuši od njih. Svakako da se ovdje podrazumijeva da ta osoba treba da bude musliman, treba da je klanjala, treba da posti, da bi mogla dobiti nagradu, nagradu šehida na sudnjem danu. Ono što je nama bitno, da li je nagrada e, tog šehida, specifična za osobu koja bi se samo utopila u ratu ili općenito, hadisi su općenito karaktera, pa kažu islamski učenjaci u svojim fetvama, da znači svi oni koji se utope, a bili su muslimani, imaći ako Bog da nagradu šehida na sudnjem danu. Svakako mi se na Dunjalku prema njima obhodimo kao ljudima koji nisu umrli kao šehidi, jer znamo da se šehidi koji su poginuli u ratu, oni sa njih se ne skida odjeća i oni se ne kupaju, znači, za razliku od insana koji je, primjer radi, utopio se, mi ćemo ga, znači, okupati, zamotati u čefine, mi ćemo mu klanjati dženazu, ali on ima nagradu šehida na sudnjem danu. <clears throat>